Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski planira da 24. februara predstavi inicijativu za održavanje predsjedničkih izbora i referenduma, objavio je Financial Times, pozivajući se na ukrajinske i evropske zvaničnike uključene u pripremu tog procesa. Prema navodima lista, američki i ukrajinski pregovarači razmatraju model po kojem bi svaki eventualni mirovni sporazum sa Rusijom bio stavljen na referendum. Građani bi se o tom pitanju izjasnili istovremeno sa održavanjem nacionalnih izbora, prenosi Reuters. Ranije su se u javnosti pominjale mogućnosti da bi izbori i referendum mogli biti organizovani u maju, ali sada prema dostupnim informacijama Kijev zvanično ulazi u fazu planiranja procesa koji bi obuhvatio i izbor predsjednika i odlučivanje o potencijalnom mirovnom sporazumu. Ukoliko bi plan bio sproveden, Ukrajina bi se suočila sa istovremenim političkim i strateškim testom, obnovom demokratskog legitimiteta vlasti i izjašnjavanjem građana o pravcu daljeg razvoja rata i mira, prenose mediji.